Poštovani gledalci, na kanalu ste Atlas televizije i imam čast i zadovoljstvo da najavim da ćete u narednih par minuta imati prilike da malo bolje upoznate italijanskog ambasadora Vicenza del Monaca. Sa njim ćemo razgovarati o tome kakvi su njegovi utisci o Crnoj Gori, ali i čuti šta to ambasada Italije planira i kako da proslavi nacionalni dan. Pa prije svega, gospodine del Monaco, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, grazie, hvala. Eto, kao što možete da čujete, ambasador se i trudi da nauči crnogorski jezik, ali dok se to ne desi, mi ćemo pričati svako na svom maternjem. Dakle, evo za početak, rekla sam našim gledalcima, pričat ćemo o proslavi nacionalnog dana Republike Italije i na način na koji će on biti obilježen u Crnoj Gori. Pa eto, za početak, ako možete da nam kažete kako će biti obilježen nacionalni dan, kakva je manifestacija u pitanju i ako možemo da saznamo neke detalje o tom događaju. Io la ringrazio innanzitutto per questa magnifica opportunità che mi viene data di entrare negli studi dell'Atlas. Želio bih da se zahvalim na prilici da gostujem na televiziji Atlas i da mogu da vam kažem nešto više o našem Danu Republike. La nostra festa nazionale sarà un grande evento. Naš nacionalni dan je jedan veliki praznik i počećemo proslavu u 19 sati u Podgorici. Biće organizovan prijem za zvanice iz Crne Gore, ali pozvani su i italijanski građani, turisti, svi koji žele da dođu. To je praznik koji nas povezuje i spaja, da zajedno proslavimo vrijednosti zapisane u italijanskom ustavu. Proslavit ćemo praznik fokusirajući se na jedan od najljepših aspekata italijanske kulture, a to je muzika. Dakle, bit će izvedeno 13 odabranih arija koje su napisali najveći italijanski kompozitori klasične muzike. Od Donizettija Tontija do Giuseppea Verdija, posebno s naglaskom na njega, jer se ove godine obilježava 200 godina od rođenja ovog velikog kompozitora. Biće kamerna muzika koja će da istakne ljepotu italijanske muzike i njenu melodičnost. Biće jako malo instrumenata koji će uživo izvoditi muziku. U ovom slučaju biće samo klavir. Dakle, proslavljamo nacionalni dan Italije u Crnogorskom narodnom pozorištu od 19 časova, a nakon koncerta biće upriličeni prijem. Ono što je također jako značajno jeste da će dvije velike italijanske kompanije, Alitalia i Fiat, u susret proslavi nacionalnog dana i zajedno sa tim imati neke veoma važne poslovne dogovore i nove pomake i saradnje kada je u pitanju saradnja sa ovim regionom. Pa možete li nam reći o čemu se radi? Da, to je jedna vrlo srećna okolnost. U ponedjeljak u 13 časova bit će ozvaničeno otvaranje aviolinije, ali Italije između Rima i Podgorice, a također predstavljat će mi veliko zadovoljstvo da tog dana odem na drugi kraj grada i presječem Vrpcu, gdje će biti otvoreno predstavništvo kompanije Fiat u Crnoj Gori. Pojava Ali Italije i Fiata u Crnoj Gori je rezultat truda i sa crnogorske i sa italijanske strane, kako bi se privukle strane investicije i mislim da je to jako važno za našu buduću saradnju. Od aprila je iz Italije došlo preko 50 investitora koji su imali razgovore u vezi sa mogućim ulaganjima. Poznato vam je da kroz Crnu Goru prolazi željeznicom, a potom preko Luke Bar, model Fiata 500L, koji se proizvodi u Kragujevcu, Srbiji. Tutta la produzione della 500L che fa in Serbia. Upravo je posjeta italijanskih privrednika i Confindustrije bilo moje sljedeće pitanje. Da li imamo neku povratnu informaciju, da li možemo očekivati još neke konkretne projekte i saradnju s obzirom da je bilo susreta sa crnogorskim zvaničnicima i privrednicima, da li imate informacije da će biti još nekih ulaganja i projekata i u kojim oblastima je ocijenjeno da je saradnja, da je saradnju moguće ostvariti kako bismo privrede Italije i Crne Gore još više povezali? No, la ringrazio, devo dire con molto piacere che il riscontro, il feedback. Moram da vam zahvalim i da vam kažem sa zadovoljstvom da je povratna informacija koju sam dobio od italijanskih privrednika vrlo pozitivna. Pozitivna zato što je crnogorska vlast veoma predano radila na ovom susretu između privrednika dvije zemlje i pozitivna zato što svakako Crna Gora ima ogromne potencijale, a još jaču vezu, pravi blizina dvije države. Dakle, u stalnom sam kontaktu
kontaktu sa nekim firmama koje su bile na sastanku Confindustrije i imamo najave da će da dođe do saradnje. Javni sektor će sarađivati sa javnim sektorom, privatni sa privatnim. Mislim da možemo da sarađujemo na mnogo polja, od energetike, preko poljoprivrede, zaštite životne sredine, dovoljno polja za ulaganje italijanskih investitora u Crnu Goru. Gospodine Del Monaco, vas je obrazovanje i posao vodili u Pariz, Peking, Brisel. Evo sada ste u Crnoj Gori. Koji su vaši prvi utisci o našoj zemlji? Šta je ono što ste rekli prijateljima kada ste se čuli sa njima, kakva je to Crna Gora? Se mi permette, le darò una risposta che non è per niente diplomatica. Mogu li sebi da dozvolim da vam dam jedan nediplomatski odgovor? Mogu da kažem da je crnogorski narod vrlo ponosan i lijep narod. Teško da sam igdje u svijetu mogao biti primljen na ovakav način i bolje nego što sam ovdje primljen. Vrlo ste gostoljubivi i to mi se jako dopalo i već se osjećam kao kod kuće, kao u krugu porodice. U ime svih Crnogoraca drago mi je zbog toga. I ono što bih htjela da vas pitam onako, eto, za sam kraj ovog kratkog razgovora, ali da mi obećate da će biti jedan mnogo duži, jeste šta za ovo kratko vrijeme i nakon posjete italijanskih privrednika i svega onoga što ste mogli za ova dva mjeseca da vidite u Crnoj Gori, gdje je ono što vi prepoznajete kao potencijal za saradnju i za pravljanje još jačih veza između dvije zemlje koje su tradicionalno u dobrim odnosima i dobro povezane, ali gdje je ono gdje bismo mogli još više da se poveže? Una domanda molto difficile. Ovviamente io accolgo con molta gioia il suo invito a tornare negli studi per maggior tempo. Ovo je prilično teško pitanje. Vrlo je teško poboljšati odnose jer su već na fantastičnom nivou. Na ekonomskom planu Italija je već najveći investitor u Crnoj Gori, ali trudit ćemo se i dalje. E cerchiamo di fare di più anche in altri settori, penso alla scienza. Moguće je unaprijediti saradnju u nauci, kulturi i obrazovanju. Evo ovaj koncert povodom Nacionalnog dana Italije je pravi način za približavanje italijanske kulture, naročito mladima u Crnoj Gori. I giovani, perché sono i giovani il futuro dei rapporti fra tutti gli stati. Za sam kraj mi ostaje samo da vam čestitam Nacionalni dan Italije, da vam se zahvalim na razgovoru i nadam se da ćemo se uskoro malo duže pričati i pričati opširnije na neke teme. Hvala. Grazie a lei e grazie ai telespettatori. Poštovani gledaoci, bio je to ambasador Italije u Crnoj Gori, Vincenzo del Monaco. Do gledanja.